Ukoliko shvatimo i razumijemo šta je smisao i cilj našeg života, onda ćemo to daleko bolje i ljepše raditi, daleko, kako bi rekli, djelotvornije i prilazimo tome daleko savjesnije nego što inače prilaze brojni ljudi danas i kod nas i u svijetu. I zato bih ja citirao jedan hadis Allahovog poslanika, alejhi selam, u kome se on divi vjernicima koji odnose sve teškoće i sve tegobe i radne neugodnosti na tom putu i na planu Allahove vjere i afirmiranja Allahove vjere. Naime, Allahov poslanik, alejhi selam, u jednome hadisu koji je vama poznat, koji vjerovatno nekada ste imali prilike da čujete i do sada od raznih, jel tako, daija i imama, kome poslanik, alejhi selam, kaže, a hadis je inače vjerodostojan, prenosi ga imam Muslim i brojni drugi veliki muhadisi u svojim hadijskim zbirkama. Jer poslanik alejselam kaže ađeben li emril mu'mini. Dakle, ađeben li emril mu'mini. Kaže poslanik alejselam, ja se divim vjernicima ili vjernim. Ađeben li emril mu'mini. Divim se vjernim. Inne emrehu kullahu lahu hajr. Svaka stvar je kod njega hajr. Vidite, to samo ima kod vjernika. وَلَيْسَ ذَلِكَ لِيَحَدٍ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ. A to nema nitko drugi osim mu'min, osim vjernim. Vidite. إِنْ أَسَابَتْهُ سَرَّاءُ شَكَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Ako ga zahvati ili obuzme neka Allahova blagodat, on zahvali šekere, فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. On zahvali pa mu bude dobro. وَإِنْ أَسَابَتْهُ دَرَّاءُ سَبَرَ فَكَانَ خَيْرًا لَهُ. Ako ga zadesi nekakav musibet, nekakva nesreća i belaj, sabere fekjane hajran lehu. On onda osaburi, bude strpljiv, pa mu bude dobro. I Allah mu dadne dobro. Vidite da vjernik sve što uradi ima hajr. Sve što mu se desi ima hajr. Ali zašto? Zato što je vjernik. I zato poslanik alejselam se divi i fascinira vjerniku koji, ukoliko ga blagodat neka obaske od strane gospodara svemira, on mu zahvali. Razumijete? Znači, ako mu dadne nešto što je dobro, plemenito, lijepo, kvalitetno, on kaže, ja rabi tebi hvala na ovome što si mi dao. Na lijepom komfornom stanu, na lijepoj, finoj ženi, na finoj, odgojenoj djeci, na bilo čemu drugom što zahvalimo Allahu, što znamo da je njegova blagodat na vidu, na sluhu, na blagodatima koje god Allah nam dadne i ono što znamo i ne znamo i osjećamo i ne osjećamo, mi mu zahvalimo i onda nam bude dobro. Zato što će nam za to dobro, prvo što uživamo u tom dobru koje imamo, a onda zahvalimo Allahu Dželešanu pa će ta zahvala onaj donijeti nam plodove još neke nove, kao što kaže Allah, zahvalite Allahu pa će on lezi den nekom. Onda će vam on još više povećati ako mu zahvalite. Zato musliman koji zahvaljuje ima istu nagradu kao onaj koji trpi. Vidite, zato onda kaže se, ako ga zadesi neko dobro, on Allahu zahvali, pa mu Allah dadne dobro. Dakle, on već ima dobro, uživa u tom dobru i plus ima nagradu ahiresku zato što je zahvalio Allahu Dželešanu na dobro. To je jedno. A drugo, ako ga zadesi nekakva nesreća, musibet, bilo kakav belaj u životu, on se strpi. To jest kaže, ja rabi ovo je od tebe, ja to nisam mogao promijeniti i onda Allah Dželešanu mu dadne nagradu za to. Dakle, on trpi, ali ne trpi kao što ovi trpe drugi. Jer ovi drugi koji trpe, kao što kaže Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu, kaže i vi onaj podnosite te belaje, ali oni koji ne vjeruju podnose te belaje. I oni imaju muke kao i vi, ali oni ne očekuju nagradu od Allaha Dželešanu, ali vi očekujete. Dakle, to je trpljenje i to je sabur, jel tako, na musibetima, na belajima, na nesrećama, radnim nedaćama, neugodnostima koje nas zadesi u životu na ovom svijetu, nisu ništa drugo nego nagradu od Allaha Dželešanu ako i dobro pretrpiš i strpiš se na njima i smatraš da je to Allah dao radi toga što možda želi da nas kazni za neke naše propuste, radi toga što želi da nas na ovom svijetu možda iskuša da bismo na ovom svijetu dobili nešto dobro. I zato musliman kad god se nešto loše desi kod njega, on kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Mi to obično najviše izgovaramo samo kada nam neko umre, razumijete? Mi kažemo inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Mi smo Allahovi i mi se njemu vraćamo. Međutim, brojni ashabi u svom životu su ovo izgovarali kad god i neki musibet strefi i kad se zadesi.